Ruski izviđači primetili su da ukrajinska vojska menja položaje. Ukrajinska vojska prebacuje grupaciju od 30.000 vojnika iz dela Hersonske oblasti koja je pod njenom kontrolom na Zaporoški pravac, izjavio je predstavnik administracije Zaporoške oblasti Vladimir Rogov. Iako nije zvanično objavljena, ukrajinska kontraofanziva je, prema procenama sa terena, u punom jeku. Situacija u Hersonskoj oblasti je i dalje teška posle urušavanje brane Nova Kahovka, iako su probijanjem brane uništene čak dve linije ruske odbrane, dok je hiljade mina voda jednostavno sprala sa terena. Nivo vode dozvoljava prebacivanje tehnike na tom delu fronta. Ukrajinska vojska je najverovatnije zbog toga promijenila položaj.